Dobar dan, poštovani gledalci. Stalni predstavnici država članica Evropske unije već su spremili nacrt zaključaka o Bosni i Hercegovini, koji će biti usvojen na sjednici Vijeća za vanjske poslove već 20. septembra, saznaje dnevni avaz iz Brisela. Radno tijelo za Zapadni Balkan, a potom i Vijeće ambasadora i predstavnika država, protekla su u dva dana razmatrali prijedlog zaključaka o zahtjevu naše zemlje za članstvo. Samim tim, Bosna i Hercegovina će se naći na dnevnom redu već utorak, jer je prijedlog zaključaka uvršten kao nova tačka na zasjedanju radnih tijela. Inače, u Bratislavi je danas počeo sami 27 zemalja članica Evropske unije o Brexitu. Na današnjoj prvoj radnoj debati učesnici će postaviti dijagnozu problema u Evropskoj uniji, ručak će posvetiti konkretnim temama, a završna debata zacrtaće mapu puta za oblasti o kojima se dogovore kao prioritetnim, kao što je sigurnost, suprotstavljanje terorizmu i zaustavljanje migracijskog talasa. Asocijacija informatičara u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Fondacijom za evropsku kompjutersku dozvolu organizuje danas u Sarajevu Balkan regionalni ACDL forum u svrhu razmjene iskustava o dobrim praksama, dostignutim rezultatima na povećanju digitalne pismenosti u pojedinim zemljama regiona te prevazilaženja razlika u dostignutom nivou digitalne pismenosti. Sudionici foruma bit će i Ministarstvo komunikacija i prometa naše zemlje, Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, Agencija za državnu upravu, Ureda za reformu javne uprave te entitetska i kantonalna ministarstva obrazovanja. Srbijanska policija intenzivno traga za Abdulom Basetom El Sarautom iz Sirije, istaknutom pripadniku Islamske države, za kojeg se vjeruje da je ilegalnim kanalima ušao u Srbiju i da se trenutno krije na teritoriji Beograda. Saraut se smatra liderom sirijskih pobunjenika u svom rodnom gradu Homsa, mnogi ga opisuju i kao ikonu sirijskog proljeća, zato jer se radi o veoma popularnom Siricu koji je bio golman u nekadašnjoj fudbalskoj reprezentaciji ove zemlje. Abdul se na samom početku pobune u Siriji priključio snagama opozicije. Međutim, Islamskoj državi se priključio nakon što je optužio opoziciju da je izdala sirijsku revoluciju. Približno 50 dana prije američkih predsjedničkih izbora prednost Hillary Clinton smanjila se u anketama, što zabrinjava demokratski kamp čija kandidatkinja izaziva sve manje oduševljenja među pristašama. U prosjeku ankete joj od kraja augusta daju tek 1,8% poena prednosti ispred Donalda Trumpa na nacionalnoj razini, što je pad od 4 poena u dvije sedmice. U ključnim saveznim državama gdje će izbori biti odlučeni, Donald Trump je sada na čelu u Ohaju i u margini pogreške na Floridi. Košarkaški klub Bosna Royal Jelly danas i sutra u Sarajevu 12. put organizira međunarodni memorialni turnir Mirza Delibašić u znak sjećanja na svog proslavljenog igrača i najboljeg sportistu Bosne i Hercegovine svih vremena. Turnir je i ove godine zadržao visoki rang, što garantira učešće kvalitetnih ekipa CDVita, Skoplje i Budućnost, te KK Bosna Royal Jelly. Prije početka turnira delegacija organizatora i učesnika memoriala u 13:30 na groblju Bare položit će cvijeće na grob Mirze Delibašića. Ceremonija svečanog otvaranja je u 20 sati. A susret polufinala paraolimpijskog turnira u sjedećoj odbojci reprezentativci Bosne i Hercegovine igraju večeras u 23:30 protiv reprezentacije Egipta. Nakon što su se plasirali u polufinale paraolimpijskog turnira u Rio de Janeiro, BH Zlatni momci, večeras u meču za plasman u finale igraju protiv selekcije Egipta koja je osvojila prvo mjesto u A grupi. Drugi polufinalni par čine selekcije domaćina Brazila i Irana. Odbojkaši naše zemlje su tri odigrana susreta u grupnoj fazi zabilježili dvije pobjede nad Ukrajinom i Kinom sa po 3:0, dok su istim rezultatom poraženi od Irana. I za kraj vremenska prognoza, u Bosni i Hercegovini prijepodne će biti malo umjereno oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana se očekuje postepeno na oblačenje sa juga, koje će u noći na subotu usloviti pljuskove i grmljavinu. Vjetar će biti slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura uglavnom između 11 i 16, na jugu zemlje od 17 do 20 stepeni, najviša dnevna temperatura između 26 i 31 stepena Celzijusa. Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja.